čini mi se 38, koji su svrstani među najtrofejnije klape, osim kazati muška klapa Filip Dević. Pozdravimo ih. Dobitnici su brojnih priznanja, a oni vole najviše izdvojiti nagradu grada Splita i priznanje festivala dalmatinskih klapa za poseban doprinos razvoju dalmatinske klapske pisme. Sudjelovali su i lani na jubilarnom 50. festivalu na završnoj večeri muških klapa i na večeri popularnih skladbi. Njihov glazbeni voditelj je Jakša Gilić, večera su pripremili More, koje potpisuju Ivo Brkić i Josip Pupačić, i Vesela radosti, Krunovito blago, obrada Dinko Fio. Muška klapa iz Splita Filip Dević. Saga!